Da li postoji u akidi što se tumači metaforički ili se ostavljamo bez, ulazimo kako? Pitanje je došlo kada ste jučer spomenuli okreće srce između Allah okreće srce između, okreće ljudska srca, jer srce između Allahu i prstiju. Pazite, svi Allahovi atributi koji su spomenuti bilo u Kur'anu i u sunnetu, poput lica, poput ruke, poput stopala, poput potkoljenice i tako dalje, ti se atributi tumače da se kaže lice je lice, stopalo je stopalo, potkoljenica je potkoljenica. Prsti su prsti. Nećeš kazati za lice, to je milost. Niti ćeš kazati, to je Allahovo postojanje. Niti za ruku Allahova snaga. I slično tome. Ne, nego kažeš ruka je ruka. Dobro, fino. Je li ruka ruka? Jeste ruka ruka. Gdje mi opiš? Kažem, to ne znam. Ali je ruka ruka. Mi potvrđujemo ono kako je došlo u Kur'anu. Kako je došlo u Kur'anu, kako je spomenuto, jasan arapski izraz, kažemo, potvrđujemo da je to, ali ne znamo kakvoću. Pa uzvišeni Allah ima određena svojstva, atribute koji su nazvani atributima koje i mi posjedujemo. Ali se uveliko šta? Ne uveliko, nego u potpunosti se razliku. Slušajte. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, kaže lejse ke mislihi šeji vohuve semijul basir. Ništa ne liči Allahu, ništa mu nije slično, a on čuje i vidi. Pazite ajet. Ništa mu nije slično, pa je negirao bilo kakvo poistovjećivanje sa robovima, a pripisao sebi atribute čega? Sluha i vida. Imamo li atribut sluha i vida? Imamo. Dobro, kaže, nije, ne kontate. Dobro, gdje nam da skontamo? Kaže, Allahov sluh i Allahov vid, to je onako kako priliči uzvišenom Allahu i njegove veličini i nima ništa sa ljudskim ovim svojstvima. Kažemo isto to, kaže po pitanju ruke i idi mirno spavaj. Po pitanju potkoljenice, po pitanju stopala, po pitanju prsta, kaže Allahovi prsti, kako samo njemu doliči, nemaju nikakve veze, niko ne zna od stvorenja kakvo će toga i završena priča. Što umaraš i sebe i druge? Protumači onako kako je Allah rekao. Ali ne možeš ovdje kazati ništa mu nije slično, a on čuje i vidi ti kazati. Jeste, ali znaš, ne možeš to sad poreći. Pa negira Allah s jedne strane šta? Poistovjećivanje bilo koje vrste i boje i dimenzije, a potvrđuje šta? Sluh i vid. I tako na ova dva svojstva, kaže sva druga njegova svojstva. I miran si. Ideš putem selefa. Tako je selef to tumačio. Bez ikakve filozofije, bez ikakvih, znači Tako da mi kažemo za svala, mi ne znamo ništa od Allaha. Allah se spusta na dunjalučko nebo. Kako spusta? Ne znamo o tome. Ima Malik osudio one koji pitaju kakvoću. Kaže, ispitivanje o kakvoći je bidat. Ali spustanje se zna šta je. Odnosno istiva. On je govorio o istivao na arš, ili izvišenju Allahovom ja se izvinjam na prijesto. Izvisio se. Jeste se. Kako? Ne znam. Spusta se na dunjalučko nebo? Da. Kako? Ne znam. Allah se srdi. Srdi se. Kako? Ne znam. I slično tome. Svata znači svojstva, tako? Allah zadovoljan biva. Nekim bio zadovoljan? Da, sa nekim je zadovoljan. Allah se smije? Da, Allah se smije. Allah se smije čovjeku. Tako i tako. Allah se smije. Kako? Ne znam. I odmah čovjek dok je smije, aha, kaže. Znači, jel da smije se? Ti si mušebiha žešći. Ti si antropomorfist. Ti si... Zašto on to rekao? Pazite dobro. Zato što ide po svojoj logici. Šta je? Zato što ide po svojoj logici naprotiv Kur'ana. Zašto on rekao tebi, zašto su ljudi kazali, na primjer, za Allahovu ruku da je snaga? Pazite dobro, jako bitno. Nije i strah, nego on je upao u poistovjećivanje. On je upao u to, pa bježeći iz toga upao je u negiranje svojstva.
A u osnovi mi nikako ne upadamo u poistovjećivanje. Mi kažemo to je ruka, ali to nikakve veze, to je nazvano ruka. I to je ruka i mi kažemo ruka, ali mi ne znamo kakvoću toga. Niti smijemo ulaziti u to, niti samo kažemo ruka i tačka, završeno. Allah rekao ruka, mi kažemo ruka. Allah rekao stopalo, Allah staviti svoje stopalo u džehennem i pritisnuti džehennem i mi kažemo, da tako. To je Allahovo stopalo. Kako izgleda? Ne znamo o tome ništa. Niti imamo pravo da o tome razmišljamo, jer sve što, kako god da ti nešto skontaš, Allah nije takav, on je suprotan svemu tome, jer ništa mu slično nije i ne može čovjek, nema puta i načina da niti mu je dozvoljeno da on zamišlja kako uzvišen Allah njegovo biće moglo izgledati. Ali ako je sebi potvrdio uzvišen Allah na jednom mjestu nešto, onda je naša dužnost da to, a ne da to poistovjetimo, pa onda bježimo od poistovjećivanja, da ne bi ruka bila ruka kao ljudska, onda kažemo ne, nema ruke, nego to je snaga. Pa upali u poistovjećivanje, pa bježimo onda, preklapamo to ili to pokrivamo sa negiranjem. Potvrdiš i